Udruženje djece poginulih boraca nasljeđe iz Bijeljine dobilo je na poklon reparirani računar od nadležnih u Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja Republike Srpske. Na ovaj korak su se odlučili, kažu, svjesni činjenice da ovi mladi potomci poginulih boraca zaslužuju pomoć. Mi smo danas u skladu sa svojim mogućnostima donirali jedan računar i štampač za rad ovog udruženja. To je reparirani računar koji će u svakom slučaju biti od značajne koristi za rad ovog udruženja. Koristi se prilikom da pozovem sve privrednike, samostalne preduzetnike, direktore kako javnih, tako i privatnih ustanova i preduzeća, tako i privatnih preduzeća, da u narednom periodu zaista obrate maksimalnu pažnju na ovu kategoriju i da pruže priliku ovim mladim ljudima koji su uskraćeni za razliku od mnogih nas koji imamo roditelje. Posjeta direktora Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Srpske iskorištena je za razgovor o aktualnim pitanjima za funkcionisanje ove kategorije stanovništva, prvenstveno na zakonsku regulativu. Ono što se oslanja na zakon o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju smo razgovarali na koji način ići u neke od segmenata članova zakona, to su prvenstveno evo, starosne dobi gdje i zakon o pravima boraca ratnih vojnih invalida kaže da djeca poginulih boraca imaju sva prava do navršenih 26 godina, a ova djeca koja su starija imaju taj nesretni, da kažem, status djeteta poginulog boraca, a nemaju nikakvih drugih mogućnosti, gdje ćemo mi na neki određen način i pokrenuti neku inicijativu da se ti neki nedostaci u tim zakonima poboljšaju kako bi jednostavno imali i sva djeca poginulih boraca imali prava. Šušljik ističe da je zadovoljan radom udruženja u ovoj godini te da je realizovan niz aktivnosti koje su predviđene. Posebno je istakao humanitarne akcije na prikupljanju pomoći kojih je bilo nekoliko u ovoj 2017. godini.